Partija je imala uporište i na aerodromima u Pančevu, Kraljevu, Mostaru, Sarajevu i u drugim vojnim i mornaričkim garnizonima. Ali sve je to bilo odviše slabo da bi se moglo u vrijeme napada fašista na Jugoslaviju zaustaviti rasulu armije i organizirati vojska, rekao je drug Tito na 5. kongresu Komunističke partije Jugoslavije. U tim danima jugoslovensko vazduhoplovstvo raspolagalo je sa oko 400 aviona, od čega 230 savremenih bombardera i lovaca prve linije kupljenih u inostranstvu. A u tvornici aviona Ikarus izrađen je i IK-3, prvi lovački avion domaće konstrukcije. Međutim, 25. marta 1941. godine izdajnička vlada pristupa Trojnom paktu, kojim Jugoslaviju uključuje u fašističku koaliciju. To je bio epilog sramne politike vođene godinama, politike izdaje najdubljih nacionalnih interesa naših naroda. Vođene komunistima, narodne mase ustale su protiv izdaje zemlje. U događajima 27. marta 1941. godine snažno se afirmisala politika Komunističke partije Jugoslavije i izrazile progresivne težnje najširih slojeva naroda i njihov odlučan zahtjev da se brani zemlja. U ranim jutarnjim časovima 6. aprila 1941. godine, bez objave rata, Jugoslaviju su napale najmodernije opremljene jedinice Nemačke, Italije, Mađarske i Bugarske. Snažna vazdušna flota letela je prema Beogradu i drugim gradovima Jugoslavije. Vojska, u čijem sklopu i vojno vazduhoplovstvo Jugoslavije, nespremno je dočekalo rat. Kapitulantska izdajnička politika višekomandnog kadra stvorila je dezorganizaciju i u vazduhoplovnim jedinicama, te pojedinačne akcije jednog broja odvažnih pilota nisu mogle da zaustave rasulo jedinica kojima su pripadali. Snažne eskadrile nacističkih aviona nisu nailazile na organizovan otpor i gotovo bez prepreka su rušile gradove, aerodrome i druge objekte. Samo u Beogradu poginulo je oko 20.000 lica, a nekoliko hiljada je ranjeno. Jugoslavija je pregažena za 10 dana. Kralj je sa vladom pobegao iz zemlje. Vojno vazduhoplovstvo bivše Jugoslavije pretežno je uništeno na aerodromima. Jedan broj posada je hrabro poginuo u vazdušnim akcijama koje su preduzimale samo inicijativno, nekoliko posada je preletelo u Sovjetski savez, a 220 vazduhoplovaca je prebeglo na Bliski istok. Većina njih je u toku rata otkazala poslušnost kraljevoj vladi, opredelila se za politiku Komunističke partije Jugoslavije i stupila u prve vazduhoplovne jedinice Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Najveći broj vazduhoplovaca je odveden u zarobljeničke logore, a jedan deo se uključio u kvislinške formacije. Vazduhoplovci, članovi Komunističke partije Jugoslavije i oni koji su bili pod njenim uticajem, nastavili su u različitim uslovima borbu protiv fašizma.